Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenik. Prilikom pojačane kontrole u zonama škola, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su kod 2 18-godišnja mladića pronašli ukupno 11 paketića sa suvom biljnom materijom sumnjivom na marihuanu, pakovanje rizle i drobilicu za marihuanu. Policija je uočila mladiće u neposrednoj blizini srednje škole u Staroj Pazovi. Nakon izvršenih veštačenja protiv njih će biti podneta odgovarajuća krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Kraljevine Švedske u Beogradu Kristera Aspa i direktora Švedske razvojne pomoći za Srbiju Torgnija Svenungsona i zahvalio im na donaciji vlade njihove zemlje od 9 miliona evra namenjenih za pripremu pregovaračke grupe za otvaranje poglavlja iz oblasti životne sredine i klimatskih promjena. Premijer Vučić je ocenio da je Kraljevina Švedska najznačajniji bilateralni donator u oblasti životne sredine u Srbiji, saopšteno je iz vlade Srbije. Opština Stara Pazova je jedna od 4 u Srbiji koja je sa Ekumenskom humanitarnom organizacijom potpisala sporazum o saradnji radi sprovođenja projekta poboljšanja uslova života Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa prevencije ilegalnih migracija i posticanja reintegracije povratnika u Srbiju. Projekat je počeo 1. marta i do kraja godine će biti obnovljeno 30 kuća siromašnih romskih porodica u Vojki, a 30 do 50 objekata u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi će biti legalizovano. Ekumenska humanitarna organizacija obezbedila je za ove namene 6 miliona 280.000 dinara, a opština Stara Pazova 5 miliona dinara. Do ponoći građani Staropazovačke opštine povodom predstojećih izbora za narodne poslanike i za poslanike u Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine zakazanih za 24. april mogu vršiti uvid u deo biračkog spiska i tražiti upis, brisanje, izmenu, dopunu ili ispravku podataka u biračkom spisku u zgradi opštine Stara Pazova, kancelarije broj 47 na drugom spratu uz odgovarajuće dokaze. Birački spisak se zaključuje u ponoć kada ističe i rok za predaju izbornih lista za izbor odbornika u Skupštinu opštine. Kako je saopštila PR služba Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj iz Stare Pazove, sutra u 20 časova u pozorišnoj sali obavit će se zvanična primopredaja CTG aparata koji je Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj dobio od Rotari kluba Stara Pazova. A u utorak 12. aprila u 10 časova u Domu zdravlja na odeljenju radiologije bit će zvanično pušten u rad novi RTG aparat. U nedelju sa početkom u 11 časova Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova održat će redovnu i izbornu skupštinu u kancelariji udruženja u ulici Zmajovinoj. Iz udruženja pozivaju sve članove da se jave u kancelariju u Zmajovinoj i radi upućivanja na banjsko lečenje i oporavak. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u 25. kolu druge muške lige sutra će se u Belegišu sastati sa ekipom Mladosti iz Smederevske Palanke. Dunav se nalazi na deobi prvog mesta sa Dinamikom iz Beograda, a obe ekipe imaju po 43 boda i bore se za ulazak u prvu ligu. Ukoliko sutra pobede Mladost, Starobanovčani će i teoretski obezbediti plasman u viši rang. Utakmica će se igrati u hali osnovne škole Vera Miščević u Belegišu i počeće u 19 časova. U 22. posljednjem kolu Prve lige Srbije odbojkaši Jedinstva u velikom derbiju sutra će u Staroj Pazovi igrati protiv vodećeg tima na tabeli Spartaka i Subotice, odlučujući utakmicu u borbi za ulazak u Superligu. Spartak je na prvom mestu sa 52 boda, Jedinstvo na drugom mestu ima bod manje. U drugom velikom derbiju, koji također može da odluči o plasmanu u Superligu ili za baraž, protiv Klek Srbija Šume u Požarevcu sastaće se Mladi Radnik i Borac iz Starčeva. Utakmica u Staroj Pazovi igraće se u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Fudbaleri Radničkog će sutra u Novoj Pazovi u 20. kolu Srpske lige područja Vojvodine igrati protiv Sloge iz Temerina. Dunav će u Starim Banovcima dočekati u nedelju u Dolinu iz Padine, a Omladinac iz Novih Banovaca će biti gost borca u Sakulama. U derbiju 20. kola Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo iz Stare Pazove će se u Novom Sadu sastati sa Crvenom zvezdom, a Sremac će u Vojki igrati sa Slavijom iz Novog Sada. U 20. kolu Sremske lige u Belegišu Hajduk 1925 Podunavac će biti domaćin Podrinju iz Mačvanske Mitrovice, a Jadran će
će u Golubincima dočekati Hrtkovce. Sve utakmice sutra i u nedelju će početi u 16 časova. Vreme sutra pretežno oblačno sa kišom, a bit će uslova i za pljuskove sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura 18 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve u ovom izdanju Vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.